Uvaženi gledalci, dobro vam večer. Ovo su novosti Srpske televizije na samom početku i najvažnije vesti. Postavljanje obeliska Vojvodi Mirku Petroviću počelo u centru Podgorice. Prepoznatljiva je strategija Demokratskog fronta. Njihov cilj je nestabilna Crna Gora i stanje permanentnih sukoba i incidenata, ocijenio je Miodrag Radunović. Cilj izjava Edija Rame i Bedžeta Pacolija, onemogućavanje dijaloga Beograda i Prištine, ističe Vulin. Rusija treba da spremi odgovor na nove sankcije SAD-a, istakao Kosačov. Srpska pravoslavna crkva slavi praznik sabora svetog Arhangela Gavrila, koji nije obilježen crvenim slovom u kalendaru Srpske crkve, ali mu ipak crkva daje veliki značaj i slavi ga kao blagovjesnika koji učestvovao i najavljivao sve značajne događaje vezane za nastajanje hrišćanstva. Arhangel Gavrilo je često slavljen svetac, a narod ga smatra zaštitnikom ljudi i stoke od vremenskih nepogoda. Svetom arhijereskom liturgijom koju je služio mitropolit Crnogorsko-Primorski gospodin Amfilohije sa sveštenstvom i bogatim muzičkim programom, na Miholjskoj prevlaci je obilježen sabor Bratstva pravoslavne omladine Crne Gore. Nakon svete liturgije održan je i prigodan program na kom su nastupili grupa Rodoslov, hor djece iz Gračanice, Simonida, istoričar Aleksandar Raković, glumac Ivan Vučković, guslar Golub Bigović, otac Arsenij Arsenijević i grupa Pirk, kao i harmonikaš Boško Tujković. Za kraj ovog sabora Bratstva pravoslavne omladine priređena je izložba fotografija u susret ruskom caru povodom 100-godišnjice stradanja carske porodice Romanov. Trodnevni sabor Bratstva pravoslavne omladine okupio je od 24. do 26. jula u manastiru svetog Arhangela Mihajla na Miholjskoj prevlaci veliki broj učesnika, a prvi put je u njegovom sklopu održana i tribina Pravoslavlje i sport. Sabor je počeo u ponedeljak 24. jula promocijom manastirskog izdanja Munja vječno živog ognja, koju je predstavio romonah Rafailo Boljević. Dejan Pavlović je nakon toga predstavio projekt izdavačke kuće Čuvari, a u muzičkom programu nastupili su Asim Sarvan i violinista Milan Tripković. Drugog dana sabora održana je tribina Pravoslavlje i sport koju je organizovalo Pravoslavno sportsko društvo Svetija Srbija iz Beograda. A na ovu temu govorili su ginekolog dr. Vanja Milošević, profesor Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje iz Beograda, profesor dr. Đorđe Stefanović, protosinđel Ilarion Đurica, reprezentativku u judo i rvanju profesor Vinka Radović i direktor Pravoslavnog sportskog društva Miljana Čeranić. U muzičkom programu nastupili su sastav Rodoslov i Hadži Nikola Mijović. Postavljanje obeliska Vojvodi Mirku Petroviću, koji je napravio pokolj u kućima 1856. godine, počelo je na Trgu nezavisnosti u centru Podgorice. Ustavni sud je uz dva glasa protiv odbacio ustavnu žalbu poslanika Demokratskog fronta Milana Kneževića, koji se žalio na odluku Skupštine o skidanju imuniteta zbog optužbi za učešće u državnom udaru. Prema saznanjima vijesti, žalba je dodijeljena sudiji Budimiru Šćepanoviću, a u spisima predmeta se našlo mišljenje Skupštine koje je potpisao Ivan Brajović kao istovjetan dokument sa potpisom poslanika DPS-a Marte Šćepanović. Prema tvrdnjama Kneževića, Brajevićevo mišljenje nije bilo u spisima predmeta u trenutku kada je poslaniku Demokratskog fronta odobren uvid u dokumenta suda. On smatra da je Ustavni sud time prikrio proceduralnu grešku Skupštine. Iz spisa koji su ranije dostavljeni Kneževiću, proizilazi da se prethodni sudija, izvjestilac Mevlida Muratović, pozvala na mišljenje zakonodavnog odbora, a ne na mišljenje Skupštine. Mišljenje Ustavnom sudu dostavlja parlament, a ne radna tijela Skupštine. Mišljenje dostavlja predsjednik parlamenta nakon plenarne sjednice. Ustavni sud ni nakon mjesec nije odgovorio na pitanja vijesti da li su takve procedure dio njihove prakse. Šćepanovićeva nije odgovorila vijestima koji su razlozi kršenja procedure propisane zakonima. Iz Brajevićevog kabineta ranije su dostavili mišljenja za Mandića i Kneževića sa potpisom šefa Skupštine, tvrdeći da sudu nisu dostavili mišljenje koje je potpisala Šćepanovićeva. Na jučerašnjoj sjednici sud je imao oba mišljenja. Prepoznatljiva je strategija Demokratskog fronta. Njihov cilj je nestabilna Crna Gora i stanje permanentnih sukoba i incidenata. To je višegodišnja matrica njihovog političkog djelovanja, ocjenjuje šef poslaničkog kluba DPS-a Miodrag Radunović.
On je komentarišući jučerašnji incident koji su poslanici Demokratskog fronta izazvali na administrativnom odboru rekao da je ponovljena slika destrukcije i ponižavanja parlamenta. Poslanici DF-a proširili su repertoar uvreda i fizičkih nasrtaja na kolege iz vladajuće većine. Iako znaju da ukidanje imuniteta nije mjera političkog progona, već samo sprovođenje zakona jednako kao prema bilo kojem građaninu, njihovo ponašanje na sjednici administrativnog odbora potvrđuje da oni u kontinuitetu ne poštuju ni kolege ni institucije države Crne Gore, već da je riječ o političarima koji više ne umiju i ne mogu da funkcionišu u redovnom političkom sistemu, nego konstantnim pokušajem izazivanja nestabilnosti žele da sebi obezbijede jedino političko okruženje u kojem mogu da se snađu, anarhističko sa trajnom nestabilnošću, kako bi otvorili prostor za njima svojstveno shvatanje demokratije, rekao je Radunović. Na pitanje jesu li u DPS-u razmatrali ko bi mogao biti kandidat za predsjedničke izbore naredne godine, Radunović je rekao da je još rano za bilo kakve prognoze i nagađanja. Unutrašnji dijalog o pitanju Kosova i Metohije za njegovog inicijatora, predsjednika Srbije, izuzetno je značajan, jer ćemo, kako kaže, nakon njega biti mnogo objektivniji i odgovorniji. Opozicija je skeptična, SANU i crkva za dogovor. Pojedini kosovski političari poziv predsjednika Srbije za pokretanje unutrašnjeg dijaloga tumače kao unošenje novog duha realizma u razgovore o kosovskom pitanju. Inicijator unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji pojašnjava zašto je on neophodan. Postigli mi neki dogovor ili ne, mi ćemo razbistriti svoje misli, biti mnogo objektivniji i u budućnosti ozbiljniji i odgovorniji kada je reč o Kosovu i Metohiji. O eventualnoj podjeli Kosova i Metohije kao jednoj od opcija koja bi mogla da iz toga proizađe ne želi da govori. Ja ne mogu da odgovaram na takva pitanja uopšte. Šta god bih vam rekao, vi biste izvukli da li nije, jeste ili ne znam nije šta i onda špekulacijama nikad kraja. SANU je za razgovor, inicijator poziva i opoziciju. Iz pokreta Saše Jankovića kažu da ne znaju šta su Vučićevi prioriteti. Dveri smatraju od kompromisa o kojem Vučić govori nema ništa. DS očekuje konkretan predlog dok radikali nemaju potrebu da u njemu učestvuju. DSS je za razgovor, ali samo o tome kako da se Kosovo sačuva. SDS smatra da bi opozicione partije trebalo da zauzmu zajednički stav. Lider SPS-a i šef diplomatije je zagovornik dijaloga. Kako kaže sama pesma, kud god da krene, tebi se vraćam Kosovo. Gdje god da krenete, na koju stranu, to je tema. Ta tema mora da se reši. Ne kažemo, znate, mnogi su sad napali Vučića da on tam samo kao pravi teren za priznanje Kosova. Pa ko je to rekao? Imaju sad u unutrašnjem dijalogu lepu šansu da svi predstavnici opozicije kažu šta hoće. Pozivu na razgovor odazvaće se i Srpska pravoslavna crkva, potvrđuju za RTS. Apelujemo naše državnike da ne smiju nikad da daju svoju saglasnost na otuđenje Kosova. Jer ono što se silom uđe, to se i vrati. Ono što se potvori nekome, to je za svakda izgubljeno. To Srbi i Srbija i Srbi i srpski zemalja ne smiju dozvoliti. Od 2003. godine doneseno je 13 rezolucija, deklaracija, platforma, planova, a sve su ticale se ili unutrašnjeg gledanja na Kosovo ili dijaloga sa drugom stranom. Unutrašnji dijalog vodio bi se nezavisno od razgovora Beograda i Prištine koji traju od 2011. godine. Preduslov za nastavak briselskog dijaloga je formiranje institucija na Kosovu i Metohiji. Ovaj unutrašnji mogao bi da počne već na jesen. Cilj izjave Edija Rame i Bedžeta Pacolija da se onemogući dijalog Beograda i Prištine i spriječi da Aleksandar Vučić ujedini Srbe oko Kosova, naveo je ministar odbrane u srpskoj vladi Aleksandar Vulin. Aleksandar Vulin je ocijenio da se još jednom pokazalo da među Albancima nema iskrenih sagovornika kada se pokrenu pitanja od suštinskog značaja za Srbe i Albance. Kao i uvijek kada Aleksandar Vučić pokrene pitanja od suštinskog značaja i važnosti za Srbe i Albance, pokaže se da među Albancima nema iskrenih sagovornika. Izjave Rame i Pacolija treba da onemoguće dijalog, naškode Vučiću i spriječe ga da ujedini Srbe oko Kosova i Metohije, naveo je Vulin.
Malin. Ističe da dijalog o Kosovu i Metohiji neće dovesti do priznanja Kosova i Metohije, ali hoće do istorijske prilike da Srbi o Kosovu i Metohiji kao najbitnijoj temi naše generacije počnu da misle i govore jednim glasom. Lider alijanse za novo Kosovo, Bedžet Pacoli, rekao je da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prihvatio novu realnost na Kosovu, ocijenivši da Vučićev stav otvara put ka normalizaciji odnosa između Prištine i Beograda. Albanski premijer Edi Rama objavio je na svojoj stranici na Facebooku tekst predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o Kosovu kao priču dana, pozdravivši put ka poboljšanju odnosa između Albanaca i Srba. On je ujedno pozvao Srbiju da prizna nezavisnost Kosova, rekavši da će to doprinijeti stabilizaciji balkanskog regiona, prenijeli su beogradski mediji. Lider Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa napisao na svom Facebooku da DSK neće glasati za lidera Demokratske partije Kosova Kadrije Veselije za predsjednika Kosovskog parlamenta, prenosi Zeri. Mustafa je napisao da ni druge članice predizborne koalicije inicijativa neće glasati za Veseljija. Predsjednik privremenih kosovskih institucija Hašim Taču je nakon vanrednih parlamentarnih izbora na Kosovu 11. juna tvrdio najprije da će parlament biti konstituisan najkasnije do 10. jula, a potom najkasnije do 27. jula, da bi u ponedjeljak nakon konsultacija sa predstavnicima velike takozvane ratne koalicije odlučio da konstitutivna sjednica Skupštine bude održana 3. avgusta, 4 dana prije isteka zakonskog roka. Sastanak političkih lidera u BiH, koji je najavljen u Mostaru, organizaciji predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednika HDZ-a Dragana Čovića, doveden je u pitanje nakon što je svoje prisustvo najprije otkazao lider SDA i bošnjački član kolektivnog šefa države Bakir Izetbegović, a potom i predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić. Izetbegović naime smatra da je neophodno i jedino primjereno da se što prije u institucijama Bosne i Hercegovine organizuje sastanak sa ciljem ubrzanja sprovođenja reformske agende i procesa evropskih i euroatlantskih integracija Bosne i Hercegovine, na kojem bi učestvovali predsjednici svih političkih stranaka koje čine koaliciju na državnom nivou ili u širem formatu sa predsjednicima svih parlamentarnih političkih stranaka koje su 2015. godine potpisale izjavu o spremnosti Bosne i Hercegovine na sprovođenje reformske agende. I odluka predsjednika Saveza za promjene da zbog prisustva predsjednika Milorada Dodika ne idu u Mostar jer je inače ovakva vrsta susreta besmislena je dodatno doprinijela da Čovićeva inicijativa najširih konsultacija ne bude realizovana. Čović je naime najavio sastanak dijela predsjednika političkih stranaka u Bosni i Hercegovini koji bi trebalo da bude održan u Mostaru, a na kojem bi se razgovaralo o preuzetim obavezama kada je u pitanju put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Na sastanku koji je nazvao prijateljskim ručkom trebalo je da prisustvuju sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik i Fahrudin Radončić. Na sastanku neće biti predstavnici Saveza za promjene koji čine vlast na državnom nivou. Portparol misije Rusije u Ujedinjenim nacijama Fjodor Stražižovski naveo da Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija nije usvojio saopštenje za medije u kojem se osuđuje nedavno granatiranje ruske ambasade u Damasku, jer je nekoliko država odbacilo tekst koji je Moskva predložila. Prema riječima portparola misije Rusije u Ujedinjenim nacijama, tekst koji je predložila ruska delegacija zasnovan je na standardnim formulacijama u vezi sa antiterorizmom i imunitetom diplomatskih misija. Sa žaljenjem moramo da saopštimo da su neke članice Savjeta bezbjednosti ponovo odbile da razmotre rusku verziju predloga pod izmišljenim izgovorima da nema dovoljno dokaza za terorističku prirodu napada. Istakao je da iako ruski partneri tvrde da im je borba protiv terorizma prioritet, oni pokušavaju da zaštite one za koje vjerovatno smatraju da bi mogli biti korisni u njihovim
razornim geopolitičkim planovima o Siriji. Ruska misija u Ujedinjenim nacijama saopštila je da je ruska ambasada u Damasku bila meta nekoliko minobacačkih napada od 24. do 25. jula u kvartu Džobar u Damasku, gdje su terorističke grupe i dalje prisutne. Zamjenik stalnog predsjednika Rusije u Ujedinjenim nacijama Vladimir Safronkov je juče na sastanku u Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija rekao da Rusija poziva svoje partnere da osude te napade. Rusija je više puta tražila od Savjeta da usvoji saopštenje za medije u kojem osuđuje napade na njenu ambasadu u Damasku, ali su u nekim slučajevima te pokušaje blokirale zapadne zemlje, insistirajući na formulacijama koje su neprihvatljive za Rusiju, navodi ruska agencija. Ruski poslanik Konstantin Kosačov, za kog Reuters navodi da je uticajni član Gornjeg doma Ruskog parlamenta, napisao je da bi Rusija trebalo da spremi bolan odgovor na nove sankcije koje Amerika namjerava da uvede Moskvi. Moskva vidi Vašington kao izvor opasnosti i djeluje shodno tome, rekao je zamjenik ruskog ministra Sergej Rijabakov. Sudeći po jednoglasnoj odluci predstavničkog doma u paketu sankcija Rusiji, Iranu i Sjevernoj Koreji neće biti proboja u američko-ruskim odnosima. Zapravo, dalje propadanje bilateralne saradnje postaje neizbježno, naveo je Kosačov na Facebooku. Moskva vidi Vašington kao izvor opasnosti i djeluje shodno tome, rekao je zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Rybjakov u komentaru na glasanje u predstavničkom domu Kongresa Sjedinjenih Američkih Država o predlogu zakona kojim se pooštravaju sankcije Rusiji, Iranu i Sjevernoj Koreji. Kako je Rybjakov istakao, usvajanje tog predloga zakona je svjestan izbor neprijatelja Rusije u Sjedinjenim Američkim Državama koji su prešli sve granice i ne znaju za uzdržanost u svom žaru. Prenosi TASS. Fudbaleri Olimpijakosa pobijedili su Beogradu Partizan 3-1 u prvom meču trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Meč je počeo veoma otvoreno i efikasno. Gosti iz Grčke poveli su već u 6. minutu susreta kada su dupli pas razmijenili Marini Ben, koji veoma staloženo je uputio udarac i savladao golmana domaćih za 1:0. Međutim, ubrzo je stigao odgovor Partizana. Tavamba se najbolje snalazi u 16-tercu Olimpijakosa i uz malo sreće već u 10. minutu donosi izjednačenje srpskom timu za 1:1. Partizan je, čini se, bio bolji i agresivniji rival, ali dominaciju u posjedu nije uspio da pretoči u prednost. Poslije 15 minuta igre u nastavku nakon sjajnog prodora Ben spektakularnim golom donosi novo vođstvo i ispostavit će se pobjedu grčkom šampionu. U nadoknadi vremena Emenike sjajno izbjegava offside zamku, dribla Kljajića i donosi velikih i konačnih 1:3 za grčkog giganta. Meč u Beogradu posmatralo je oko 25.000 gledalaca. Prognostičari kažu da će sutra biti promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, mjestimično kiša ili pljusak uz grmljavinu, naročito u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura od 10 do 20, dnevna od 20 do 31. Podgorica promjenjivo oblačno uz sunčane intervale, moguće je kratkotrajno kiša i grmljavina. Jutarnja temperatura s jutra u glavnom gradu oko 19, maksimalna dnevna do 31. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnju s podsjećanjem da više informacija možete pročitati i na našem sajtu srpskenovine.cg.com. Laku noć!